Na Pravnom fakultetu Univerziteta u Sarajevu danas je održana komemorativna sjednica povodom preseljenja na Ahiret profesora doktora Fikreta Kačića, profesora na Pravnom fakultetu i bivšeg predsjednika Ustavnog suda i Sabora islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Ovom prilikom obratila se dekanesa Pravnog fakulteta profesor doktor Zinka Grbo i naglasila da je ovo veliki gubitak za akademsku zajednicu i bosansko-hercegovačko društvo. Izgubili smo vrsnog profesora, intelektualca, ali prije svega dobrog čovjeka posebne energije, naglasila je ona. Dekan Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu, profesor dr. Zuhdija Hasanović, ovom prilikom je izjavio kako je profesor dr. Fikret Kačić bio cjelovita ličnost i da je sve radio na najbolji način. Možemo komotno reći da se radi o cjelovitoj ličnosti. Sve ono što je on uradio u svom životu, uradio je na najbolji mogući način. Kao naučnik, svojim objavljenim knjigama, radovima, pomjerao je granice. Kada se radi o nastupima na međunarodnim konferencijama, na najljepši mogući način govorio je o našim iskustvu, našim razumijevanju islama na ovim bosansko-hercegovačkim prostorima. Kada se govori o profesoru Kačiću kao javnoj ličnosti, bio je izuzetno angažiran, to najbolje poznajemo i znamo mi unutar islamske zajednice. Profesor Zdravko Lučić, šef katedre za pravnu historiju i komparativno pravo, poručuje kako je profesor Kačić bio mislilac svijeta. Fikret Kačić je bio mislilac svijeta i vijest o njegovoj smrti nas je sve pogodila. Ostaje nam utjeha da je bio prenosilac istina o našoj državi, o našem univerzitetu i da je to sve ostalo zapisano u najboljem svjetlu. Docentica Hlimana Memišević, dugogodišnja saradnica profesora doktora Fikreta Kačića na Pravnom fakultetu, kazala je kako je kontinuirano pratila njegov rad i od njega učila. On je prije svega obrazovan kao pravnik na Pravnom fakultetu Univerziteta u Sarajevu, kasnije na Pravnom fakultetu u Beogradu je magistrirao i doktorirao i tokom celokupnog njegovog rada svjedočit će se taj integrativni pristup. On je uvijek govorio o svjetovnoj pravnoj misli i islamskoj pravnoj misli, o svjetovnim pravnim kulturama i religijskim pravnim kulturama. I kontinuirano je u stvari radio na afirmaciji jednog i drugog. Profesor Fikret Kačić, rođen je u Višegradu 1955. godine, bio je profesor komparativne pravne historije na Pravnom fakultetu Univerziteta u Sarajevu, predavao je na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu i drugim prestižnim univerzitetima u svijetu. Dobitnik je prestižne nagrade za životno djelo koje dodjeljuje Udruženje muslimanskih društvenih naučnika. Profesor Kačić na Hiret je preselio 16. marta u 67. godini.